Brate moj po Hristu, okreni se molitvi i okreni se Bogu. Čim imaš strahove, brate, ti si se odaljio od Boga. Nema straha kod Gospoda Boga. Nema. Sve bolesti duše naše proizilaze iz raznih strahova. On ima sad strah za decu. Opravdano. Ali ne sme da ga strah, ne sme kao osnovnu stvar da on stavlja strah. Koliko miliona porodica živi sa nečim izuzetno malim. Prežive i postanu ljudi, genijalni ljudi. Brate moj, samo se Bogu okreni. Molitvi Bogu i 100% će ti deca na pravi put da dođu. Molim roditelje i one koji nisu roditelji da vode decu u crkvu.